أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Neka je neizmjerna hvala Allahu dželle šanuhu, Bogu jedinom, stvoritelju i gospodaru svih svjetova. Samo njega obožavamo, samo od njega pomoć tražimo, molimo ga da nam sve naše grijehe oprosti, sramote pokrije, primi od nas naše ibadete, naša dobra djela, naše dove i svojom milošću uvede u džennet il firdevs. Najljepši pozdravi, salavati i selami neka su posljednjem Allahovom poslaniku, miljeniku, pečatu poslanstva i učitelju čovječanstva Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porci, uzortima sahabima i svima onima koji slijede njihov primjer na putu istine i na putu dobra. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre i majke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobro došli na još jednu tefsirsku vjersku tribinu, večer Kur'ana i džemata. Molim gospodara svjetova da vas nagradi i da nam ovo bude, ako Bog da, upisano kao dobro djelo od kojeg ćemo imati koristi na sudnjemu danu kada nam bude najpotrebnije. Amin ja rabbel alamin. Mi nastavljamo tumačiti suru Bekaru, izabrane ajete. Još uvijek govorimo o Ademu alejselam, čovjeku i čovječanstvu. Kada govorimo o Ademu, govorimo o samima sebi. Gospodar svjetova nas je, kako to na početku sure En-Nisa, gospodar svjetova veli, stvorio od jednog nefsa, jel tako, pa je od tog nefsa stvorio muškarca, od njega ženu, od muškarca i žene cijeli ljudski rod. Allah nam je dao savršen lik i oblik, udahnuo od sebe, od svoga ruha, dušu koja se zove nefs u nas, a naša duša, tako smo konstruisani, tako nas je Allah stvorio, sklona je činjenju dobra, sklona je vjeri i pokornosti, ali je sklona i činjenju grijeha i zaboravu i greškama. I to nam govori prvi čovjek, kasnije prvi poslanik i njegova supruga, znači Adem a.s. i Hazreti Hava, koje je Allah Dželešanu stvorio od zemlje, ali je nastanio u Džennet il Firdevsu, tamo gdje mi sada, jel tako, žudimo da završimo i molim gospodara svjetova da tako bude. Kod Adem alejselama išao taj obrnut put, prvo je bio u Džennetu, ali je gospodar svjetova onom zabranom nepribližavanja stablu, jel tako, htio da Adem nauči najvažniju lekciju, a to je da Adem, da čovjek nikada ne može biti božanstvo, nikada ne može biti Bog. Iako iz kuranskih primjera, kroz kazivanje o Faraonu i Musa alejselamu, samo ću jedan primjer navesti, vidimo da su se kroz u povijesti čovječanstva silnici koje Allah počastio vlašću i imetkom i različitim blagodatima koje mi ne možemo nabrojati, toliko uzoholili da su se proglasili božanstvom. Je li tako, kad u suri Kasas, u suri Faha, u suri Al-Anbiya, tamo je posebno kazivanje Musa alejselamu, njegovom dijalogu sa faraonom, kada faraon vrijeđa Musa alejselama, vi dobro znate da Musa alejselam da ima govornu manu, jel tako, pa kaže, on vas poziva nevidljivom Bogu, jel govori stvoritelj nebesa i zemlje, a ja ne vidim da vi imate drugog Boga, ne uzubilajte Allah osim mene, ja sam vlasnik žitnica i doline Nila, vlasnik vaših života, a dobro znate da je tadašnji židovski narod bio iskušan, da je faraon, jel tako, poslednog sna, da će ga svrgnuti jedan od Benu Israila, to je Musa, alejselam, naredio svojim generalima, tako ćemo kazati, da ubijaju mušku rođenu djecu, a u životu da ostavljaju žensku rođenu djecu. Allah Dželšanu to na više mjesta u Kur'anu spominje, naglašava i kaže da je to bilo veliko iskušenje za Židove koji su posle Jusufa alejselam zapali u robstvo i čak 400 godina bili u robstvu, dok gospodar svjetov nije poslao Musa alejselama, svog poslanika, objavio mu je Tevrat, da i svoj narod izvede, oslobodi iz Egipta
kao obećanu zemlju. E sada ima tu, to ćemo posebno govoriti, kako su se tadašnji Židovi ponašali, kako su izlili zlatno tele, kako su zaboravili sve te blagodati koje im je Allah preko Musa a.s. poslao, i sloboda i rašte ove dunjaluške blagodati kroz hranu, piće i tako dalje. To, jel? Ali govori o tome, znači vraćam se kako čovjek može biti pokoran gospodaru svjetova, da ga Allah za poslanika odabere, a kako može biti nepokoran da se sam proglasi božanstvom. Znači imate slučaj Musa a.s. gdje ga je Allah odabrao radi njegovog morala, radi njegove vjere. Sad je ovdje pitanje, je li Allah u eđelu njega odabrao unaprijed ili je radi sadašnjih ti trenutnih njegovih ponašanja, razmišljanja, odabrao ga za svoju misiju, Allahu alemu, to je gajb. Jel? Na kraj krajeva sve što prođe, mi kažemo to je Allahova odredba, jel tako? Jer Allah za svoju misiju bira onoga koga on želi, koga hoće. Nije mogao sve biti svako poslanik. Poslanstvo se nije moglo ni naslijediti, niti kupiti. Jer mnogi su se, jel, recimo, u vrijeme Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, proglašavali poslanicima. Znači, imali smo lažno poslanstvo. Musailema kezzab, Musailema zvani lažov, je najpoznatija. Bilo je još u literaturi 4-5 koji su imali ozbiljnog uspjeha u misiji. Recimo, bitka na Jemami, kada je poginulo 500 hafiza, znači jedan ono, iz povijesti islama, da zapamtimo, da posjetimo jedni druge, znači Musailema kezzab imao 40.000 ljudi pod oružjem. Jel tako? I to je bilo za vrijeme Ebu Bekra. Znači, ono mi kažemo, nije se tijelo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nije ohladilo kako treba u mezaru, već se pojavili lažni poslanici, pa 140.000 ljudi pod oružjem. I tad je Ebu Bekr naredio da se Kur'an sakupi u jednu zbirku. Nemojte da vas to zbunjuje. Kur'an bio zapamćen, bio je zapisan, ali nije bio skupljen u jednu zbirku, mushaf. I skupili su se najbolji hafizi gdje su provjerili to napisano, onda su tu kopiju prvu napravili, a bilo je naravno stotina sahaba koji su na izuste znali Kur'an na pamet. To je bio način čuvanja Kur'an i Kerima. Na kraju krajeva Allah dželešanu direktno kaže, mi objavljujemo Kur'an, mi ćemo ga čuvati. Nema više, ne prepušta se ljudima da oni ovaj čuvaju. Hoću vam reći kako to zlo u čovjeku može narasti da čovjek, evo, faraon se proglasi Bogom neuzubila etala, a Musailema kezzab da se proglasi lažnim poslanikom. Bilo je tu još onaj egzibicionista, možda i u današnje vrijeme ima koliko hoćete, koji se proglase nekakvim vidarima, gatarima, tako dalje, koji otkrivaju nam budućnost kao i tako dalje. To su sve šejtanska posla. Zapravo, šejtan je tu glavni krivac. On je nama otvoreni neprijatelj. Gospodar svjetova kaže, to vam je otvoreni neprijatelj, pa ga se pričuvajte. I ovdje da se zadržimo na ovom kuranskom dijelu kuranskog ajeta, kaže, šejtan vam je otvoreni neprijatelj, pa ga se čuvajte, pričuvajte ga se. S jedne strane, šejtan na dva mjesta gospodar svjetova direktno u Kuranu kaže da ne može ništa vjernicima i vjernicama. Onima koji čvrsto vjeruju u gospodara svjetova i koji se na njega oslanjaju. Znači, on može malo natruniti vjeru da učinimo neki grijeh, ali kako vjernici se ponašaju? Čim učinimo grijeh, bar ćemo reći estagfirullah, Allah oprosti mi. Ja sam kriv, ja sam slab. Nisam ja savršen, nisam melek. Ako mi ti ne oprostiš gospodaru svjetova, ja nemam kud na sudnji dan. I to više Allah voli, jel tako, nego ne znam, ne do Allah dželešanu, da pokažemo rijaluk, pretvaranje ili onaj pokazivanje pred ljudima i tako dalje. Na kraju krajeva gospodar svjetova kaže da vi ne griješite, šta bi Allah uradio? Nas bi sklonio, a doveo ljude koji griješe. Može nekome biti to apsurdno, pa zar nije cilj da ne griješimo? Ali Allah govori samo o našoj šta? O našoj prirodi, o našemu nefsu. Počeo sam kazivanje o nefsu. Znači, Allah je od svoga ruha u moje tijelo, koje je od čega? Od krvi, mesa, kostiju, jel tako? Znači, život udahnuo i moje sada, ne samo moja duša da ima potrebu, za čime duša ima potrebu? Da je smirena, da je sigurna, da je zadovoljna, jel tako? A onda Kur'an govori o kojoj duši, koja sama sebe kori, jel tako? Kaže, duša koja sama sebe kori, a govori o smirenoj duši, jel tako? O smirenoj. Nefsul mutme inne, imate u suri Fetch tamo. Ima zadovoljna,
duša, tako, Allah zadovoljan s njom i tako dalje. Znači imate više vrsta tih duša, odnosno naših stanja koja mi postižemo, kroz koja prolazimo kroz cijeli naš život i to je fenomen čovjeka kao takvog. I kroz to čovjek razumom dolazi do zaključka da je glupo uopće spominjati, ja ću samo doista usput spomenuti Darwinovu teoriju evolucije o stvaranju čovjeka kroz proces evolucije, je li tako? Na kraju da je od majmuna nastao, tako da to je toliko apsurdno za vjernike da više o tome, hvala Allahu, to i ne raspravljamo, niti se isplati sa ljudima voditi nikakve rasprave sa onim ljudima koji to zastupaju, takav stav. Možemo raspravljati, i to je poželjno, pokušati argumentirano onaj, ukazati na stav ateista, nevjernika, je li tako reći, ukazati na ove delile, dokaze, ajete iz prirode, života, smrti na kraju krajeva, različitost jezika, boja kože, čovjeka kao takvog, ne bili oni promislili, ne bili razmislili o sebi, je li tako, i onaj promijenili taj stav, neuzubila je tela da nema Boga i da nema zagrobnog života. A to je prvi cilj prokletog šeitana. Znači, vraćam se. U kontekstu priče o Ademu, a to znači o meni i o vama, i o svakom čovjeku koji će biti na ovome dunjaluku. Glavni cilj prokletog šeitana jeste da nas zavede. Da nas zavede. Kao što je zaveo naše roditelje. Čak ima kuranski ajet, nemojte dopustiti sebi da vas šeitan zavede kao što je zaveo vaše roditelje. Vidite, mi Adema, ali se nama volimo, to je poslanik i našu pramajku Havu, ali Allah se ne libi da kaže nama, generaciji, nemojte da vam se dogodi što vam se dogodilo roditeljima. Zašto su pogriješili? Znači, kad sam ja rekao stablo, evo, znači prvo ću pročitati kuranski, a eto stablo spoznaje, to je zabranjeno stablo. 36. ajet kaže, i šeitan ih navede, Adema i Havu, da zbog drveta posrnu i izvede ih iz onoga u čemu su bili. Siđite, rekao smo mi, jedni drugima ćete neprijatelji biti, na zemlji ćete boraviti, do roka određenog živjeti. Sve fino, gospodar svjetova poredu, naš status na dunjaluku. Znači, Allah nije unaprijed, Allah je znao da ćemo mi pogriješiti. Allah apsolutno sve zna. Ali čovjek mora saznati kroz to drvo koje i što je i šta može biti. Adem je počeo šta? Razmišljati. Hajde, teška je riječ umišljati sebi. Ali otkud znamo što se vrtilo po Ademovim mislima? Jer misli su jako opasne, vi dobro znate. Od misli sve krene. Od misli krene i ljubav i mržnja, je tako? Kad smo bili momci, pa kad smo zagledali svoje supruge, nismo mogli spavati, o njima smo šta? Pa je tako bilo? Je tako, a i vi o vašim muževima. Niste mogli, čim se probudiš, nešto ste pomislili prvo? Daj Bože da ste na Allaha pa zahvalili. Pa, odmah sam na svoju eminu pomislio. Je li tako? Pa da. To je to. A onda kad se brinete o nekome, ne znam, za dijete se brinete, brinete se za roditelje, ne možete vidjeti misli šta? Nema šanse da izbacite. A što Allah hoće od nas? Da, znači, pod navodnicima, glavna misao bude gospodar svjetova. Da li to možemo apsolutno postići? Ne možemo. Ali vraćamo se na Adema. Šeitan je dobio dozvolu od gospodara svjetova. Čak i naredbu kažu. Kad je Allah Dželešanu rekao, kaže, idi i zavodi i svojim glasom. Idi i zavodi i svojim glasom i šalji na njih konjicu svoju. Pazite, tu su Allahove riječi. Dijalog gospodara svjetova i prokletog šeitana. Jer je šeitan proklet, on je propao, on nema više šanse za džennet, gotovo. On, njegovi sljedbenici, vječno u džehennem, da nas Allah zaštiti i sačuva. Zato je to opasan igrač, vjerujte. Opasan neprijatelj. Nemoj da ga omalovažavamo. Opasan neprijatelj. Kaže, i budi im, kaže, ortak. Ortak, kaže, u djeci njihovoj i u imetku njihovom. A što je spomenuo Allah imetak i djecu? Zato što smo mi ljudi na tome, šta? Pa najslabiji. Najslabiji, pogotovo matere. Na djecu, mislim. I tu mi gubimo ono vaser vagu pravde. Ne možemo mi biti apsolutno pravedni prema svojoj djeci, jel tako da ne možemo? A onda, Boga mi, ni prema imetku. Čim nam neko barne u imetak, krivo pogleda, mi odmah smo spremni reagirati.
I Allah to govori, da tu mnogi padamo na ispitu. Jel' tako? I onda Allah kaže, kogod se bude za tobom poveo, napunuću tobom, tvojim potomcima i potomcima Ademovim, džehennem. Kad Allah kaže džehennemu, jesu li se napunio, ima li još? A džehennem će reći, ima li još, kaže. Ima li još? I prema kuranskim ajetima, propisima, većina ljudi će, nažalost, završiti u džehennemu, da nas Allah zaštiti i sačuva. E zato, evo, vama koji ste tu, džematlije, klanjali jaciju, dolazite, samo ću reći da imamo šansu da ne završimo u džehennemu. Jer ništa nije gotovo do kraja, dok ne bude gotovo. Dok nam na sudnjem danu ne kaže Allah, oprošteno vam je, oprošteno, vi ste stanovnici dženeta. Znači, nemoj da se zavaravamo da je nama dženet bjanko, pojedinačno govorim obećan. Imaju kvalitete koje mi moramo postići, da budemo bogobojazni, strpljivi, istinoljubivi, koji namaz obavljaju, koji zekat daju, poste, obavljaju hađ i tako dalje. To moramo postići i onda se opet nadamo Allahove milosti, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, niko od vas neće u dženet ući na osnovu svojih dijela, nego samo na osnovu Allahove milosti. Zar i ti poslaniće i ja? I poslanik će se bojati na sudnjem danu. Zamislite koja će to strahota biti. Koja će to biti strahota kad vas od vaših voljenih Allah rastavi, pa sami dođete pred gospodara svjetova. Ja nekad volim kazati na šalice, pa i bolje da dođem sam. Ne do Bog da ja sa svojom materom, pa da ona moje grijehe iz mladosti vidi šta sam ja govorio, šta sam radio, mislio. Ili moje džematlije. Ne do mi Allah, dragi. To je Allah opet milost da ja sam dođem. Pa ne do Bog da u džehennemu završim. Ne do Allah, dragi, sjetite me se u dženetu. Pitajte za mene. Ali ne do Bog da ja stojim isto pored vas, kad ste, ili ja, svejedno je. Mi smo ogledalo jedni drugima, jel tako? Kad smo govarali jedni druge, kad smo ružno govorili, psovali, kad smo o zlu mislili. Ne do Allah, zato će Allah nas pojedinačno, nas je stvorio pojedinačno, izvesti. E naravno, osim onih hakova, što mi kažemo, kad sam vas povrijedio, odnosno pojedinačno opet materijalno oštetio, pa moramo šta to izmiriti, ako boda. Muhammed Ali Salam kaže, bolje da to izmirimo ovdje, ako možemo. Ali vi znate da neke stvari se ovdje nikad ne mogu izmiriti. Ljudi umru od putu, neće ljudi, neće da pruži ruku i gotovo. Na nama je da tražimo istigfar, da dovimo, da nam se Allah smiluje i onome kome smo nažal učinili, pa ćemo pred Allaha, pa će nam Allah svima suditi. A krajnji cilj prokletog šetana je i to jedno. Jedan od njegovih ciljeva da zavadi braću i sestre rođene, da zavadi braću i sestre u džematu i da ne da, znači stisne srce, neće, znači čovjek kaže, hajde da se pomirite, hajde makar selama, nema šance, a to je djelovanje prokletog šetana. Tu moramo biti, pokušati, znači slomiti mu kičmu, vjerujte, znači preko svoga ega, preko svoga ja, 100% sam u pravu, imam 100% pravo da se ljutim na tebe. Ali šta imam da ne pružim ruku i da se ne halalim s tobom? Šta ja imam od toga? Ma halalit ću se, posalamit ću. Sjeći ćemo i kahu popiti, ali nećemo više biti kao prije. Dobri je rani, prijatelji. Bolje ovdje, ako ikako može, nego na sudnjem danu. I tako je prokleti šejtan počeo ubacivati u misli Ademu, kao što nama ubacuje misli. Pa iz misli izađe riječ, odnosno djelo. Da mu Allah zabranjuje stablo da ne bi postao vječan. Koja je to prevara šejtanska? Jel mogu bolje Adema navući na grijeh? Da mu je obećao, ima još jedan kat dženecki, recimo, ima, ne znam, nešto u tom smislu, materijalno. To ne bi Adema toliko privuklo. Ali da ne uzubila je tala. Znači, misao da neće umrijeti. Ili da će biti po ponašanju poput meleka, je onaj prevara šejtanska, odnosno zamka, recimo, u koju je Adem a.s. nažalost upao. I svaki naš grijeh je poput ove zamke. I veliki i mali, nemojte male grijehe omalovažavati, molim vas. I nemojte da nam je sve jedno. I ono što ja stalno s ovog mjesta spominjem, nemojte da se uspoređujem. Kakvih ima, ja sam mašala melek. Nipošto. To, čim tako kažeš, to je šejtana. To šejtan iz tebe progovara. Ni s kim se uspoređivati. Ako se i s kim uspoređivati, to je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kojeg samo trebamo pokušati dostići u ponašanju, u činjenju ibadeta, a možemo li mi to?
Naravno da ne može, ali mi ćemo nastojati. I vidite kako ga je, kaže, bajo mu je, znači lijepo mu je šaputo, pozivo ga, kaže, to stavili sve ti to, ali to ima tu nešto što tebi Allah zabranjuje. Znači, ja mislim da je to i to, a ti kako hoćeš, to je tako vjerovatno išto dijalog, a ti kako hoćeš, jel? Ti si tu gazda, ti si kao čovjek izbor, imaš mogućnost izbora i nažalost, zbog ti misli i želje da bude vječan, Adem je otkrio da ne može biti vječan. I onda mi, šta mi navodimo za primjer? Da bi znali vrednovati zdravlje, mora se čovjek nekada razboliti. Da bi znali vrednovati hranu i piće, vodu, Allah nam je propisao post. Moramo nekad osjetiti glad i žeđ. Da bi znali vrednovati vječni život, moramo iskusiti smrt. Allah je to tako svojim apsolutnim znanjem, mudrošću uredio i to smo mi, ljudska bića, svako od nas ovdje, u ovoj sali je univerzum, kosmos za sebe. A koliko je ljudi bilo prije nas, koliko sad trenutno živi, koliko će biti poslije nas, samo dragi Allah zna. I što ti je čovjek? On je slabijim doista stvoren. Mi smo slabi. Ovisni gospodar svjetova. Kad je Adem pogriješio njegova Hazreti Hava, odmah su počeli dovu učiti. E sad ovdje snaga dove, potreba dove, kad zavapimo gospodaru svjetova, kad nešto ružno uradimo, kad imamo potrebu u životu, brigu, kome ćeš se obratiti nego Allahu i to direktno. Kala rabbena zalemna enfusena va in lem tagfir lena leneku nenne minel haserin. Dova, ajet, Allah Đelšanu to objavio, tu su riječi Adema, kaže kala rabbena zalemna, kaže i njih dvoje rekoše zajedno. Nas dvoje smo prema sebi zulum učinili. Znate šta je riječ zulum svil, tako? To je nepravda. I onda imate drugi ajete. Allah ne pravi zulum ljudima, nego ljudi sami sebi. Jer to Allah hoće da mi griješimo. Jer to Allah hoće da mi u džehennemu. Jer to Allah stalo da ona većina ljudi i džina bude u džehennemu. Naravno da nije. Ali Allah nam dao znači, takve mogućnosti, slobodu izbora i za koje slijedi naravno odgovornost u kojem Allah objavu poslao, kao što će poslati Ademu određene riječi, on će se kroz te riječi, tu vrsta objave pokajati i Allah će mu oprostiti. I Allah će mu oprostiti. I onda vraćamo se na ovaj ajde dovu. Rekoše njih dvoje, mi smo prema sebi zulum učinili. Ako nam ti ne oprostiš, mi ćemo biti od onih koji će propasti. Znači, odjednom više nema šeitana. Nema šeitana, on se gubi. Jer vi čim dovu počnete učiti, vi čim počnete zikrati, vi prokletog šeitana šta? Od sebe tjerate. Znači, u smislu on može likovati za leđa, ali vi kad Allahu se obratite, kad zaplačete gospodaru svjetova, kad čvrsto svojim nefsom, svojim mislima, cijelim svojim bićem odlučite da vam neće više nijedan namaz proći, da ćete svaki dan učiti Kur'an, da ćete svaki dan učiti jutarnji i večernji zikr, da ćete svaki slobodan trenutak u džema dolaziti. Znači, može šeitan reći, ma bolje da ih nisam ni dirao, tako? Jer on je prokletnik i lažov i vara uvijek. Ali nema nikakve vlasti nad nama. Ne treba se šeitana bojati. Koga se mi bojimo? Samo gospodara svjetova. I bojimo se svojih grijeha. Bojimo se da ne budemo dovoljno zahvalni. Da ne budemo ustrajni. Bojimo se svoje slabosti, a stalno je pokazujemo. I naravno, bojimo se svoga nefsa kojeg uhvati želja, a kad čovjek ima želju, vi dobro da znate, kad se želja jaka pojavi, šta se povuče? Povuče se razum. Kad pohota i želja uhvati čovjeka i strast, je li tako? Tu razum se povlači. I tu koji izbori bitku sa svojim strastima, sa svojom požudom. Zato Allah Đelšanu u jednom kuranskom ajetu kaže oni su požude svoje uzeli za svoga Boga neuzubilna. Znači samo slijedi požude, samo interes, samo dunjaluk što mi kažemo. Nema hireta. Negdje daleko, daleko je taj čovjek svjestan da će umrijeti. Ali on, da, svi umiru. On ide na dženazu, vidi mlađeg od njega spuštaju u kabor. Ali on kaže, ba nisam ja, to je taj umro, ja ću vječno živjeti. Znači, šta je dalje šeitanovo oružje? Evo, naveo sam požudu, strast i želje. Jako opasno šeitanovo oružje, govorim vama i braći i sestrama koji će nas slušati, jeste duga nada.
Jel tako? I još nešto, da ne zaboravim, odgađanje. Što duga nada? Duga nada u život. I vi kada imate nadu da ćete 100 godina živjeti, vi sa 60, vi hoćete da se zaposlite, vi hoćete novu nekretninu, novo auto, da putujete, pa što ne? A ne znate, jadni, ni ja, ni vi, da možemo večeras preseliti. Jel' tako? Znači, duga nada. A duga nada kao rezultat ima nađanje. Pa ja vama kažem sada, nadam se da takvi nema ovdje, hajde, brate, dobar si, hvala Bog, dođeš nekad u džamiju, a hajde uspostavi 5 fakata namaza. Ti kažeš, ma hajde, ima efendija vremena, treba malo sad dunjaluk, onaj, jel tako, ostvariti, treba 2 posla raditi, tako dalje. Pa onda vas zovnem na sufaru, kažem, hajde da završite sufar, kuransko pismo, vi kažete, ne mogu sad, bit će sljedeće godine, ako boda prilika. Pa onda naše sestre, kad treba hijab staviti, recimo, onaj, ja kažem, hajde, odvažite se, budite hrabre. A onda šeitan mama kaže, nemoj, neko će te reći, kaj, što si zaostala, onaj, šta ti je, šta se to desilo, pa stavila hijab, pa što neko krivo pogleda tu tramvaju. I to su sve šeitanska, vjerujte, došaptavanje. Sve šeitanska došaptavanje. I tu je, ogleda se, neprijateljstvo prokletog šeitana. I onda nezasita želje. Kaže Muhammed a.s. čovjek da ima dolinu zlata, on bi poželio da ima još jednu. I to smo mi, svako od nas. Nek se niko ne izvlači, nek ne kaže ja nisam takav. Svi smo mi pomalo takvi. Ali onda, kako otjerati šeitana? Ne možete drugačije nego zikrom. Spominjanjem gospodara svjetova. Jer gdje se Allah spominje, bježi šeitan. A to znači zikr kao zikr, učenje Kur'ana, slušanje Kur'ana. Znači ovdje ne možeš sebi dozvoliti da muziku slušaš. Jer to je od šeitana. A Kur'an je od gospodara svjetova. U isto srce ne može muzika i Kur'an. Ne može. Kogod kaže da može, varaju vas. Znači ne može. Znači Kur'an, predavanja, korisni tekstovi, dokumentarci ako hoćete, gdje vi izučavate dunjaluk i onda se divite gospodaru svjetova. Budete još zahvalniji, još odaniji, još pokorniji. Vaš itaat, pokornost raste. I onda osjetite slast imana. Pa kaže Muhammed a.s. neće osjetiti slast imana koji ne bude imao troje kod sebe. Da mu Allah i poslanik budu draži od svega. Kad ja vas pitam sad u ovom trenutku koga najviše volite, nećete reći ni ženu, ni muža, ni dijete, ni metak, nego voli najviše svog gospodara. Pa njegovog poslanika, pa ovo ostalo dole, kogod dođe na treće mjesto, naravno majka je na treće mjesto, je li tako? Majka. Po islamu. Majka. Pa babu, pa ostalo. Znači, zaključujemo. Vidite, prvo, Adem a.s. je hvala Allahu priznao svoj grijeh. Priznao kroz dovu. Ja sam sebi zulum učinio, ja i moja žena, oboje. Allah ti nam oprosti. I onda Allah kaže, pazite, i Adem primi neke riječi od gospodara svoga, pa mu on oprosti. Kaže, on doista prima pokajanje, on je milostiv. Jednostavno lijepo. On je tawab, on je arrahim. On je hayru rahimin. Imate završetke sura, onaj, kaže, hayru rahimin, najbolji onaj koji je milostiv. Hayrul gafirin, najbolji koji je gafar, koji oprašta, koji je milostiv i tako dalje. Hayrul razikin. Znači, na prekrasan način gospodar svjetova određene ajete, kako se veli završava. I sad je posebna tema, ja spomenuo malo samo dovu. E sada kad je dova, znači samo onaj, ukratko, da sebi ne dozvolimo da učimo dovu samo kad zapadnemo u neku životnu poteškoću. Da ne budemo unutar kuranskih ajeta, a onda nam se, kaže, obraćaju, kaže, i stojeći, i sjedeći, na bokovima i ležeći, dok ne otklonimo tu nevolju od njih, a onda brzo zaboravljaju. I postaju nezahvalnici, postaju nevjernici. Da nas Allah zaštiti sačuvati. Dova je svaki dan vjernikovo oružje. Dova je ibadet, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I nemoj da se libite. Mi dobro znamo da u određenim trenucima da Allah dželešanuhu ne odbija naše dove. Između ostalog, između ezana i kameta. Kad prouči ezan, klanjate 2 rekata ili 4 rekata suneta, slobodno dignite ruke i dovite ono što, za što trebate.
što trebate od svoga gospodara. I još nešto jako važno. Jako važno što da ne zaboravimo. Nemojte Allaha požurivati. Nemojmo Allaha požurivati. Da, šta da kažemo? Mi dovili, Allah nam nije primio i mi odustali. Nemojte ovo pogrešno shvatiti. Makar ti nikad Allah ne ispunio to nešto što doviš, imaćeš od toga nagradu na sudnjemu danu, jer će ti upisano biti kao ibadet. Dova je ibadet. Srži, na kraju krajeva sigurno jest dobro. To jedno, a drugo pod B, za nedu Allah Đelešanu, što poslanik kaže dovi, kaže, a hrana haram, odjeća haram, prijevozno sredstvo haram, radi haram, posle dove, znači, da znate da dova ima svoje uvjete. Dova ima svoje uvjete. Ne možemo tek tako hodajući reći, eto Allahu, ja sam zapao tu krizu, gdje ti meni to riješi, jer ti sve rešavaš krize, brige otklanjaš, nevolje, bolesti jeste, ali šta ti ja nudimo? Kako pokazujemo pokornost? I uvijek ja naglasim, Islam je ozbiljna vjera. Ta veza naša s gospodarom svjetova nije lekardija, nije običaj, nije tradicija. Znači, poslanik nas uči kako se dovi, u kojim momentima, na koji način i kako dugo. Ne možemo samo 10 sekundi dignuti ruke, smlatiti pod navodnicima tu neku svoju dovu, ovo uvjetno, jel? I onda odmah misliti, e sad će tebi Allah odmah riješiti. Pa ne, pa Allah nekada hoće da ti njemu doviš, da mu plačeš, da ga zazivaš. Allah to voli. Jer kad ti doviš i zikriš Allaha, šeitan od tebe šta? Bježi. A čim ti riješi Allah neku dunjalučku stvar koju se traži u dovu, ti Allaha zaboraviš, jer nemaš više za njim pod navodcima potrebe. Jer si dopustio da te prokleti šeitan prevari i da zaboraviš, da mu zahvališ, kao što je Adem a.s. zaboravio kako je opasno da se približi stablu. Teuba kao takva, tome ćemo možda na predzadnje i zadnje predavanje prije Ramazana još detaljno govoriti o važnosti teube i to svaki dan, a idemo dalje, kaže Allah Đelešanu u sljedećem ajetu, mi rekosmo silazite iz njega, iz dženneta svi. Od ovo pazite svi. Znači, Adem i Hava su bili, ali to je ljudski rod, je li tako? A uz ljudski rod je i džinski i šeitanski rod. Isto si šao na zemlju, jer šeitan je stalni pratitelj ljudi. Šta vi mislite, imali osoba od kojih je šeitan bježao, recimo, da su toliko bili imanom jaki da onaj... Kako je poslanik za Omera rekao? Omere, kad tebe šeitan vidi, kaže, ti jednim putem, on bježi drugim putem. Da, znači imaš i takvi. Imate ispovijesti na samrtničkoj postelji velikih halima, prije nego što im Allah uzeo dušu, kako su iskustvo svoje prenosili, kako mi prokleti šeitan dolazio, pa bili su iskušani možda bolešću teškom ili ne znam šta, pa im je svašta obećavao, pa da napuste Islam, pa da, tako dalje. Jel, toga se moramo bojati. Ima jedna jako lijepa dova, ja sam vam već spominjao, Muhammed a.s. je preporučio prije selama da je učimo. Kaže Allahu, zaštiti me od fitne života i fitne smrti. Fitne je kaburski azaba, džehremske vatre i mesiha deđala. Kako je to po redu Muhammed s.a.v. riječ zlo i riječ fitna. I nabroju je znači fitna života u smislu, znate kako kaže, teško onome koji pokrene fitnu. Da ja sada vama kažem neku lažu ovdje protiv moje braće, druge, mojih kolega i tako dalje i da vi odete s tom informacijom, šta sam ja otvorio? Vrata fitne. Svako od vas će prenijeti svojim sada ukućanima i gotovo u džematu se proširi lažna informacija. Poslanik kaže, teško onome ko otvori vrata fitne. To je samo jedan primjer. A zamislite, najveća fitna koja će potrefiti ljudski rod jeste dolazak Mesiha Deđala, rađanje. To će biti običan čovjek, ali će malo dati mogućnosti da iskušava ljude, jel tako, da upravlja kišom, vodom, da sebe Bogom proglasi, da usubila je tala. Ako god ne bude imao imana i tevekula čvrstog, nažalost, za njim će se šta povesti. Ali toliko je opasan Deđal, jel,
kao šeitanski vojnik, vojnik šeitanu, da je poslanik na njega ukazivao. Pa je čak govorio kad je Omer radijallahu anhu umro da se razbila vrata ili otvorila vrata fitne. Onda znamo među muslimanske sukobe i dan danas, mislim, šta je 1500 godina za povijest, ništa. Na kraju krajeva mi kad govorimo o predznacima sudnjeg dana, najveći predznak je dolazak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i objava Kur'ana. Nema više ni poslanika, ni objave. E sada to zadnje vrijeme da nas Allah zaštiti i sačuva. Evo samo usput rečeno, bez rasprave, molim vas, neki dan sam doista tekst pročitao kako su kineski znanstvenici otkrili u jezgri zemlje da se jezgra unutra na neki način onaj čudno ponaša, da može doći do onaj rotiranja zemlje u drugom, ne uzbilajte, ali. E sad, koliko je to istina? Šta su to oni otkrili? Prvo, mi znamo da nema ti instrumenta da dođu do još uvijek. Allah najbolje zna hoće li do jezgre. A drugo je ono objašnjenje, nako malo slobodnije, kad se zilzal pojavi, jel tako, da će se zemlja tako protresti, da će se početi rotirati u drugom smjeru, pa će sunce izaći sa zapada, onda nema teube, u dva slučaja teube nema, kad duša dođe do tu i kada sunce izađe sa zapada, da nas Allah zaštiti i sačuva. I kaže, mi rekao smo, silazite iz njega, svi od mene će vam, ovo je jako važno, jako važno, kaže, od mene će vam uputstvo dolaziti, uputa, hidajet, Kur'an za nas. Samo nekoliko rečenica, idemo prema kraju, pa ćemo nastaviti idući put. O tome je jako važna tema. Naš odnos prema Kur'anu. Uputstvo kroz generacije, velikuli umetin had, velikuli umetin rasul, svaki umet ima rasula, ima upućivača, a mi smo umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah nas počastio sa din islamom, sa Kur'an i Kerimom, a Kur'an je čvrsto uže. Znači, to je svjetlo, to je lijek, to je milost, to je jasan dokaz razgovanja istine od zlablude, istine od laži i tako dalje. I sad, naš odnos, nas, vjernika koji hoćemo Allahovu milost, njegovo zadovoljstvo, a to je cilj naših života, naš odnos prema Allahovoj riječi, jer to je ta veza između moga srca, moga nefsa i gospodara svjetova. O tome ćemo, ako boda, sljedeći put malo detaljnije. Spominjat ćemo neke malo detaljnije primjere, recimo kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže u čijoj se kući pušta, sluša, uči sura Bekara, iz te kuće šeitan izlazi, ako nema, bježi. Pa zadnji ajeti sure Bekare, pa važnost Fatihe, kul huvallah, felek nas, zilzal, tako dalje. Uvijek moramo to motivirati jedni drugi. Ja se nekad bojim da bi to olahko svaćamo. Evo, ja znam učiti Kur'an, učim redovnu svoju hatmu i tako dalje, ali pored toga bi trebali stalno učiti određene sure, da se napajamo, da jačamo iman, da jačamo taj odbrambeni mehanizam od prokletog šeitana. Jel' tako? Pa ja volim kada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njemu Allah direktno poslao objavu. Pa ako je on lijegao, recimo, u postelju sa abdestom, pa na desnu stranu, pa zadnji ajte Bekare je učio, pa ajte u kursi u kulhu, vala felek nas, tri put, pa se potirao kao zaštitu, kako mi možemo sebi taj luksus priuštiti da mi samo legnemo i ono, ne proučimo ništa? A? Poslanik. Allah ga direktno štiti. Vojskama koje nisu vidjeli ni ashabi, ni poslanik. I opet da sve od sebe. Da nam bude primjer. Evo, završen sat. Idem prema kraju. A mi, eto, klanjamo, postimo, trudimo se i onda takvim stvarima padamo. Tako da, ako boda o važnosti upute, upustva, o fenomenu upute, kao toj vezi između čovjeka, pojedinca, odnosno kolektiva, džemata i gospodara svjetova, ako boda idući pućemo. Evo, molim gospodara svjetova da bude od koristi ovaj ders, da nas zaštiti od prokletog šeitana. Unutar jutarnjeg i večernjeg zikra imate riječi a'udhu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq po tri puta. I bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Na internetu naći jutarnji večernji zikr. Čim klanjate sabah redovno, sjedite, nek vam ne bude mrsko. I kad zaboravite posle u autu, kod kuće, sjedite i proučite jutarnji zikr, odnosno prije zalaska sunca u akšamsko vrijeme večernji zikr. Nemoj da vam bude mrsko ono što mi kažem.
Da nas Allah uputi na pravi put. Selamu alaikum.